Dvije najveće opozicione partije u Derventi ozvaničili su saradnju na predstojećim lokalnim izborima. Iza kandidata SDS-a za prvog čovjeka Dervente Vlade Kovačevića stao je i PDP u ovoj opštini, a zajednički nastup je definisan koalicionim sporazumom. Kovačević ističe da je vrijeme za promjene u Derventi. Promjene ne mogu da dođu same od sebe. Jednostavno pozivam sve građane da se uključu u izborni proces. Mi ne smijemo da budemo zarobljeni politikama, ideologijama, ucjenama. Znači, moramo da pružimo ruke jedni drugima, da se poštujemo, da se uvažavamo, da planiramo za bolje sutra. Vlado Kovačević, kao što sam rekao, je mlad, obrazovan, politički dovoljno iskusan čovjek koji poznaje problematiku u Derventi i siguran sam da će donijeti one nužne promjene koje očekujemo, a to je bolji uslovi za sve nas, kako to naš izborni slogan kaže, Derventa po mjeri svih nas. Derventi su neophodne promjene, već nakon izvesnog napretka opštine Derventa dolazi do stagnacije. Vjerujemo da promjenama na prvoj poziciji, kad je u pitanju načelnik, a i u strukturi opštinske vlasti, može se donijeti onaj pozitivni impuls koji je potreban ovdje u Derventi. Kovačevića su podržali i visoki funkcioneri SDS-a i PDP-a. Potpredsjednik PDP-a Jelena Trivić smatra da opozicija u Derventi ima kvalitetnog kandidata za načelnika. Radi se o jednom dobrom kandidatu, radi se o jednom lakom izboru za građane Dervente između jedne strukture koja je već poznata i poznati su rezultati te strukture koja je već 4 mandata na vlasti u Derventi i jednog kandidata koji obećava, kojem zaista treba dati šansu. Sve ovo što sam danas ovdje vidio govori o jednoj pobjedničkoj atmosferi, jednom pobjedničkom raspoloženju, a također i cijela izborna jedinica je u tom duhu i u Modriću i u Brodu su mladi ljudi, dobri kandidati. Mislim da će u ovom dijelu Republike Srpske sigurno u novembru biti promjena i da će biti bolje. Potpisivanju koalicijonog sporazuma prisustvovali su istaknuti članovi PDP-a i SDS-a iz susjednih gradova i opština.